Evo ga ljudi, dobrodošli u starohrvatsku crkvu Svetog Spasa iz 9. stoljeća koju je dao sagraditi župan Gastika. I evo ovdje vidite hrvatski pleter koju su srpski prota, četnik, oni su to obili, razbili i stavili su natpis na ćirilici i rekli da je ovo srpski hram pravoslavni, svetosavski, ali razbili su iz 9. stoljeća hrvatski pleter i stavili svoje, znači, ćirilične natpise i simbolično htjeli prikazati svijetu da je ovo svetosavski srpski hram. I onda su naši ljudi, naravno, kad smo oslobodili se tih okupatora, vratili su hrvatski pleter onako izvorno kako je bilo. Jer to je starohrvatska crkva Svetog Spasa u Vrliki, blizu izvora Cetine, koju je dao sagraditi župan Gastika. I tu je to potvrđuje upravo ploča koja je bila postavljena ovdje na ulaz. Sad je nema, u muzeju je. I ovo je, dakle, jedina starohrvatska crkva predraskolna, znači prije crkvenog raskola 1054. koja ima ovaj zvonik masivni. I taj zvonik je imao i fortifikacijsku ulogu. I on, kao što vidite, ima Vestvark. To je franački naziv za predvorje. I onda kad je došao neki velikodostojnik, neki plemić, on je bio u ovom dijelu i tu je bio dvor, ajmo reći, kao župni dvor, Farov. I crkva je dosta robusne građe, ima ove kontraforne, jednobrodna je. Dakle, da imala je i obrambenu ulogu, ne samo sakralnu. I zaista je simbol starohrvatske povijesti i prisutnosti Hrvata od dolaska u našu današnju postojbinu. Evo vidite ove kontrafore bočne. Dakle, bila je i crkva i utvrda. Pod franačkim utjecajem stila je građena, ali taj stil je starohrvatski, kaj možete također vidjeti u crkvicama u Nilu, Svetog križa i Svetog Nikola. To je jedan, kako ga kažem, provokatorski čin da Srbi svojataju starohrvatsku crkvu. Ali mi znamo kaj je bilo i mi znamo kaj je naše. Evo ga, ovo su iz Stešice. Vidite narodne spomenike. Jer ovo cijelo groblje, dakle, tu su se pokapali Srbi nakon turske okupacije. Oni su došli kao njihovi sluge i naselili su kraj Cetinske krajine. I onda su se pokapali oko ove crkve na nekadašnje starohrvatsko groblje. Tu su otkriveni starohrvatski grobovi i narodni spomenici iz Stešice koji svjedoče tome da je to starohrvatska crkva i starohrvatski grobovi. Ali Srbi su lukavi i perfidni i onda rade svoje krstove i žele prikazati nešto kaj je naše da je njihovo, ali mi znamo kaj je bilo. Tako da moramo biti malo mi Hrvati isto više osviješteni i poštivati tuđe, ali ne svoje. Jel' tako, kraljice? Tako je. Bog i Hrvati, ljudi. Opet stiže pobjednička vojska jaka.